السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير ان آیات کا ترجمہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم Uzur kaže, prijevod ovih ajeta glasi ovako. U ime Allaha, milostivog, darovca bez traženja, samilosnog, tako mi neba s palačama i dana obećanog i svjedoka i onog kome je svjedočeno. Uništen će biti narod rovova, narod vatre pune goriva, kad budu sjedili oko nje, i budu svjedoci onoga što su radili vjernicima.
i mrze ih samo zato što vjeruju u Allaha, svemogućeg, hvale vrijednog. Ovo su bili surati od 1 do 10. I 10. ajet kome pripada kraljevstvo nebesa i zemlji, Allah je svemu svjedok. 11. ajet, zaista za one koji stavljaju na kušnu vjernike i vjernice i onda se ne pokaju, sigurno je kazna džehennema i njima je kazna vatre određena. A za one koji vjeruju i dobra djela čine, dženeti će niže kojih rijeke teku. Dženeti su niže kojih rijeke teku. To je veliki uspjeh. Ovo su ajeti 1 do 12 iz ajeta, 85. sure, 1 do 12 ajeta. Uzor kaže, ovaj ajeti koji sam proštao tačno oslikavaju događaj koji se dogola u Gudžrvala u pogledu Ahmedi muslimana. Ovo je veliki dokaz do istinitosti Ahmadijata i obećanog Mesija alejhi selam. Ako se ljudi zamisle nad ovom surom Al-Buruđ, 85. sure, onda okrutnosti koje su počinjene protiv Ahmedi muslimana, pogotovo u pogledu ovih kriminalovih eksesa i pristupa koji su počinjeni, ako oni, njihova ulema, njihove vođe, njihovi političari, i također ponašanje vlade koje oni pokazuju da su protiv Ahmadijata, ovi ljudi ovi ljudi čine sve ove stvari. Ako se zamisli nad ovim, onda će cijela situacija biti vrlo jasna i vjerovali bi u istinitost obećanog Mesija alejhi selam i ne bi bili dio učesni i saučesnici u ovom okrutnostima i barbarizmu divljaštvu koje je počinjeno protiv Ahmedi muslimana. Međutim, s ciljem da razumiju riječ, da ljudi razumiju riječ Allahovu, potreba je da neko bude poslan od Allaha. Međutim, stanje ovih ljudi je takvo da oni ne žele da slušaju onoga koji je poslan od Allaha i oni nastavljaju u svojim pristupima i okrutnostima i suprotstavljaju svojim okrutnostima. Jedno se objašnjenje ovih ajeta koje sam ovdje ja predstavio, Huzur kaže, Allah Đeršanhu kaže da se kune, Allah je spomenuo tako mi neba s palačama. Metaforički ovo je ovdje duhovno, u duhovnom smislu spomenuto, imaju vrlo bliske veze sa historijom Ahmadijata. Ovo ima, spominje se 12 palača, misle se zapravo 12 reformatora koji su bili poslani od Boga da oživi islam kad on bude i da dadnu svjetlo islamu. Kad je sunce islama zalazilo, kad ljudi napuste i zapuste islam. Također imamo hadise i također izreke razne uleme. Ovo vrlo je neobična stvar, međutim, da u 12. stoljeću 12 puta u toku mračnog perioda historije islama strani su ljudi da rašire svjetlo i muslimani vjeruju u svih ovih 12 ljudi koji su bili poslani da rašire svjetlo islama. Međutim, kada Allah Dželešanuhu kaže u prevodu da onaj dan koji je obećan, kad Allah se kune time i kad u skladu s tim u 13. stoljeću Allah Dželešanuhu je u skladu s ovim obećanjem poslao obećanog reformatora, oni su onda svi to porekli. U pogledu prvih ljudi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo toliko da na kraju 12. stoljeća će biti muđadin. Međutim, u pogledu ovog obećanog koji je trebao doći, Allah lično je odvojeno od njega spomenuo. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je dao razne ukaze i pomračenje sunca. Misle se jako mnogo drugih znakova i spomenuo. On je to spomenuo. Što se vrlo jasno pokazao, manifestovano i bilo je manifestovano. On spominje ove znakove. Ovi ljudi to odbijaju, međutim, ove znakove.
I nakon tvrdnje obećanja Mesije alejhiselama, neki ljudi su počeli da govore i sada ljudi glasno to govore i kažu, mi ne trebamo nikakvog reformatora. Zbog toga, hođe i takozvana ulema, od njih je Allah oduzeo ovlaštenje, jer stvarnost njihovog znanja i iskrenosti su, nisu više prisutni. Obećani se Ali Salam kaže o svom dolasku i u pogledu njegovog dolaska upravo u skladu sa predskazanjem, vrlo je neobično da mi to treba smatrati. I on kaže, ja to smatram znakom Božijim, da je na kraju 12. stoljeća uzvišeni Allah poslao, i ja sam već primio od njega ukaz do tog vremena i objavu, u smislu objave i otkrivenja. Onda Allah Đelešanu, obećan Mesija alejhiselam, onda kaže o svojoj tvrdnji da nebeski i zemaljski znakovi su se pojavili i ispunjeni su. U literaturi džemata ovi su jasno znakovi spomenuti i detalji su također spomenuti u knjigama obećanog Mesija alejhiselama. Ja neću ići u detalje toga ovog puta, međutim, u svakom slučaju, potpora i pomoć Allahovi su dokaz činjenice da je ovo bilo vrijeme obećanog Mesija alejhiselama. Onda Allah Đelešanu kaže, ovog obećanog dana u to vrijeme dogodit će se istinsko oživljavanje islama, novo, i započet će novi period islama. Međutim, zato u svrhu vjernici, oni koji vjeruju, kudu vjerovali obećanog Mesija alejhiselama, oni će morati dati ogromne žrtve. I on kaže, u prevodu, neka su prokleti će biti ljudi vatre pune goriva, koja ima jako puno goriva, kad oni budu sjedili oko nje. Ovo je slika neprijatelja koji su ovdje opisani, da će biti prisutna, da će se dogoditi ovakva vrsta suprotstavljanja, kojim on kaže, kad ovi ljudi budu sjedili oko te vatre koja bude zapaljena, na njih se ovdje misli. I on kaže na kraju, obećano mi se kaže na kraju, protivnici će vidjeti, dočekati svoj loš kraj. Oni će biti uništeni. U svakom slučaju, vjernici dugo vremena morat će biti podvrgnuti vrlo divljem i oštrom kazni i mučenjima. Hazreti Mesih Maud alejhiselam je također skrenuo pažnju na ovo, da pobjeda islama zahtijeva žrtvovanje od nas, žrtve. A taj zahtjev je smrt, da dajemo živote za to. Upravo ajetu je spomenuto da će biti vatra sa puno goriva, i ove vatre stalno će biti dodavano gorivo na ovu vatru. Dakle, ljudi koji budu zapalili ovu vatru, sjedit će okolo te vatre i vidjet će ispred sebe kako se sve to događa, on će gledati na to. I ovi ljudi će prema svom razumijevanju kovati planove kao ljudi robova. I oni će ovo protiv vjernika napraviti i zapalit će ove vatre i pobjeći i otići. Međutim, Allah Đelešanu je spomenuo da sigurno nema sumnje da će vjernici morati proći kroz teškoće i kaznu. Kroz probleme i teškoće. Međutim, muslimani sa svake strane, oni koji pokušavaju da zapale muslimane sa svih strana, oni će biti uništeni. Ti će ljudi biti uništeni koji prave vatre, zapaljuju vatre. U njihovoj vlasti to je zamisli. On, on,
On, kako oni smatraju da je to ispravno, on će čuvati vatru i da niko to ne može da ugasi. Kao što vidim upravo kako se dogodilo u Pakistanu, policija je gledala kao posmatrači i nisu pokušali da uopšte da spase ove ljude koji su bili zapaljeni. I onda svi ovi ljudi koji su zapalili ovu vatru stajali su napolju, zapravo spaljujući muslimane, oni su spalili žene i djecu i oni su se radovali tome, oni su proslavljali to, radovali se. Ovo nije neki stari događaj, ovo je također predskazanje, isto tako, koje nam govori da vjernici, protivnici njihovi, će zapaliti ovakvu vrstu vatri i onda će stajati kao na dužnosti, kao čuvar. Ovo je također još jedan dokaz naše istinitosti, da smo mi na ispravnom putu i da smo vjernici. A ovi protivnici, oni su u kategoriji onih ljudi koji su protiv vjernika i odgovorni su za paljenje ove vatre. I ne samo da će ih to okružiti, da niko ne može pobjeći. Zapravo oni su bili sretni što su zapalili tu vatru i misle da su radili ispravnu stvar. Neke detalje u pogledu ovog ubistva, ja ću spomenuti neke detalje u kojima ćete vidjeti da se upravo tako dogodilo i ovi ljudi su zatvorili vrata soba i onda zapalili ovu kuću i ljude. Tamo su bila žene i djeca u kući. I onda gledajući kroz prozore, oni su rugali im se i zapali i rekli su sad nema nikakvog izlaza za vas da pobjegnete. Oni su ovo snimili na video ovaj događaj i u tome je također sa lica ovih okrutnih ljudi. Oni su apsolutno bestidni i sramni ljudi i prešli su sve granice u sramotu, u bestidu. I njihov govor, njihov način i put i njihova lica, sve ove stvari to pokazuju. U svakom slučaju, ovo je visina njihove okrutnosti. Poslije ovog događaja, prije dva dana su bile vijesti o tome. I u istoj oblast, blizu toga, jedan hođa je okupio ljude i dao, tražio obećanje i rekao ovi Ahmedi iz ove oblasti, što god je njima urađeno, to nije ništa. Vi trebate meni obećati da ćete uraditi još više nego to i da ćete mi pomoći. Tako je taj hođa rekao. Ovo nije takav događaj da poslije koji možemo reći da nevina žene i djeca poslije ubistva njihovog, da su oni osjećali neko kajanje ili stid. Ima nekih bestidnih zaista ljudi i vrlo okrutnih neprijatelja. Oni koji su na čelu šalju poruku i na Twitter šalju poruku i daju svoje dojmove i kažu šta god je urađeno Ahmadiji muslimanima, to je dobro i nalilahvina ili rađeno huzur kaže. I tužna stvar je da su sve ove stvari učinjene u ime Allaha i njegovog poslanika. Oni sve učinili u ime Allaha i njegovog poslanika. Također je rečeno da će oni tamo stalno sjediti i ovi planovi, torture, oni će nastupiti da ponovo urade ove stvari. I oni sjedi na tom, kad sjedite na tome, to je druga izreka sa značajem da će tu ostati na dugi period na tome i da će ostati, da će to učiniti. Dakle, tu su razne prevare, laži, torture. To se stalno događa, neprekidno. Može biti to će se nastaviti zato što su protivnici uvijek tu i ovo će se nastaviti. Tako da će on također nastaviti da ovo ponovo počine. Međutim, postoji kraj svemu, a taj kraj je onaj koji je Allah Dželešanu odredio za ove ljude u toj stvari. I šta god oni rade, mogu da rade, međutim, ono što Allah kaže, ono što ono
vi ćete lično biti uništeni u toj vatri i bit ćete stavljeni sami lično u tu vatru, vi koji ste zapali takve vatre. Ovi učenjaci znaju vrlo dobro da potpuno su u krivom, da nisu u pravo i nemaju nikakav argument kroz koji mogu odbiti tvrdnje obećanog Mesija alejhiselama, osim zbog njihovih lažnih izmišljotina. I oni su uvrnuli događaje iz knjiga i to je ono što, sve što mogu da urade. Međutim, su, opozicija je to planirala i oni to rade i nastavit će da tako rade, da se tako ponaše. Iako oni zapale vatre i zapaljuju obične nevine ljude, oni skupa s tim zgrabe. I zapravo fizički uvećavaju vatre da zapale muslimane, nekada su uspješni, nekada na nekim mjestima nisu uspješni. I onda ponekad i onda ova vatra opozicije prema Ahmadijatovo je jedna vrsta neprekidne stvari, on će to stalno širiti. U Pakistanu, u svakom gradu, u svakoj ulici stvari koje su bazirane na apsolutnoj laži, literatura koja je bazirana sva na takvim lažima i lifleti i posteri, sve je postavljeno na raznim stvarima, čak na zgradama vlade, na zgrade visokog suda. I takve stvari lažne su pripisane običan Mesiji alejhiselam i u pogledu vjerovanja Ahmadija zajednice, potpuno lažne tvrdnje su iznešene tamo, stavljene. I nema granice tome. I poslije pripisivanja ovih lažnih pritužbi, oni pokušavaju da nahučkaju osjećanje ljudi. Ove stvari koje nemaju nikakve veze sa vjerovanjem Ahmadija muslimanske zajednice. Zbog ovoj opoziciji, ovog suprotstavljanja, dajući uvjerenje džemata, obećan Mesija alejhiselam kaže, nikada, nikada nemojte misliti da će Allah dozvoliti da propadnete. Vi ste sjeme posijano u zemlju Allahovom rukom. Allah džašanhu kaže, ovo sjeme će napredovati i rasti njegove ogranice, grane će na sve strane se raširiti i raširit će se u sve strane. Blagoslovljeni su oni koji vjeruju Allahove riječi, koji se ne boje kušnji koji dolaze na ovom putu. Neki od njih moraju dati žrtve, moraju se žrtvovati. Međutim, ovo je drvo Ahmadija zajednice koje je zasađeno rukom Allahovom. I ovo Allahovom milošću će rasti i napredovati i donijeti plodove. A ovi ljudi koji uvećavaju vatre i šire vatre, oni će vidjeti da će sami izgoriti u vatri. Ili će kroz neka druga sredstva Allah dželešanuhu će učiniti da gore. Ovo je predskazanje koje je sad proučio na arapskom, predskazanje od istinitih Ahmadijata koje je ispunjeno i nastavit će da se ispunjava. Ovi ljudi, oni će biti uništeni. Dakle, ovo predskazanje će se ispuniti skupa sa ovim torturama ponovo i ponovo. I ovi ljudi se neće odustati od ovoga. Ovi ljudi će ponoviti svoje ove zle postupke i torture. On će stalno to ponavljati. Međutim, drvo Ahmadijata koje je zasađeno Allahovom rukom, ono će napredovati 112 godina historija Ahmadijata i dokaz toga. I jednostavno, oni trebaju bi da uzmu neki blagoslov iz toga kad vidi kako je Ahmadija džemat napredovao za ove godine. Ovo je stvar koja je Allah dželešanhu, koja je dijela Allahovo. Oni nastoje da zaustave Allahov plan. Da negiraju Allahov plan, da ga zaustave. Ovi ljudi ne mogu dobiti ništa osim Allahove srdžbe. Oni vrlo dobro znaju da čini ono što nije ispravno. Časni Kur'an nije u potporu toga, to ne podupri.
Allahova poruka ne potpomaže ono što god oni rade. Ništa što oni rade. Događaj o koji sam ja spomenuo u pogledu ashaba, bačanog misijala i salama, u tome isto tako i danas čak ljudi koji ulaze u Ahmadiyya džemaat dajući zavet bajata, ja sam mnogo puta ove stvari spomenuo, da ove stvari oni koji su takozvana ulema, koji pripadaju tim vjerskim učenjacima, oni kažu nemojte razgovarati s Ahmedijama. Obični ljudi, sljedbenici, oni su poučavaju, govori ljudima, nemojte govoriti o Ahmedijama ništa na bazi Kur'ana. Jer sa časnim Kur'anom Ahmedi musliman će dokazati istinu o smrti Isala i Salama i tako će potvrditi o istinu tumačenje Hatemu Nabuvata i oni zato govore ljudima, nemojte razgovarati sa njima i nemojte slušati šta oni govore. Zbog toga, jer oni u cijelosti znaju, vrlo dobro znaju, da kroz argumente, oni nemaju nikakvog argumenta, oni jednostavno su tvrdoglavi i uporni. I uzimaju uvrnuta značenja i uzimaju vade iz konteksta i pogrešna mišljenja prave imaju. I oni tako zavode i varaju obične ljude. I navode ih da čine nepravdu. A oni kažu većina ljudi su uz nas. I mediji, i kanali, televizijski, njihovo stanje je takvo da jedan hođa je bio na televiziji bez spominjanja Ahmedi muslimana, on je rekao, on je zapao, pokušao nekako da se obrati ljudima, kao rekao je ne treba da to bude urađeno tako, međutim više je istaknutosti bilo na to da ova manjina treba je također voditi računa o osjećanjima ljudi u većini. Tako je rekao. I su oni ubili sebe sami. I oni stavljaju krivnju na to i oni postaju sudije i donose odluke i daju kaznu. U svakom slučaju, Huzur kaže, ovi ljudi zato što oni imaju govornice, imaju mjesto gdje govore i to su uzeli kao u svoju dužnost da se suprotstavlja Ahmedijatu. Zbog toga vlada ih također potpomaže i slažu se s njim. I oni ne znaju da svemogući Allah, da je Allah spomenuo njihov kraj u časnom Koranu, Allah kaže وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو فتنے میں ڈالا وہ پریوڈو کہ ovi ljudi koji proganjaju vjernike muškarce i vjernice žene za njih je sigurno kazna vatre, za njih je sigurno kazna gorenja. Allah dželešanhu kaže sigurno ovi ljudi, ovi koji muče muškarce, vjernike, žene, vjernice i zapaljuju vatru i okružuje tu vatru i čuvaju je, sjede oko nje, da niko ne može doći da ih spasi. Za ove ljude, Allah dželešanuhu kaže, za njih je kazna vatra džehennema. Ovi ljudi samo izbjegavaju prividnu fizičku vatru za sada. Međutim, čak skrivena vatra je tu. Postoji. Koja odsvakle sa svi strane, koja nastoji da muči ove muškarce vjernike i žene vjernice. Ovi ljudi koji njih potpomažu, oni tako rade. Za ove dane također tajne vatre se pale, gdje oni kažu da Bože sačuvaj da mi, Ahmedi muslimani, da mi vjerujemo u časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kao zadnjeg poslanika i da ga ponižavamo. Ovo je takva optužba koja izuzetno povređuje naše srce.
Činjenica je zapravo da su Ahmedi muslimani ti koji radi časti i slave časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem uzauzeti su da propagiraju ovu stvar u sve četiri strane, na sve četiri strane svijeta. Kad god je bilo kakav napad na čast časnog poslanika, Ahmedi su prvi da se s tim bore, da to pobiju i opovrgnu. Mi smo ti ljudi. Mi možemo prihvatiti vlastitu smrt, međutim, mi ne možemo prihvatiti nikakvo poniženje, čak ni najmanje element poniženja mi ne možemo tolerisati na čast časnog poslanika. Ovo je učenje koje je obećan Mesija alejhi selam koje nam je dao. Allah najbolje zna da naši postupci, šta su naši postupci, Allah to zna. I Allah zna šta je u našim srcima. I da tu nema nikakve oprečnosti između ovo dvoje. Između naš, onoga što nam je u srcima i naših postupaka. Iz ovog razloga zajednica koja je prema njima je zajednica lažova. A lažešanu toj zajednici daje napredak i snagu i jakost. Ovo je sve nama dato od Allaha. A lažešanu kaže oni vjernici oni ljudi koji rade radi islama i koji dan i noć rade radi slave časnog poslanika, a oni ljudi koji turišu muče ovakve ljude, koji nastoje da za njih otvori kušnje i muke i zapaljuju im kuće ili ubijaju ili im prepisuju lažne optužbe, Allah kaže, ja neću te ljude ostaviti na miru, ovi ljudi će sigurno biti stavljeni u vatru džehennema. Osim ako se pokaju. Allah džašanu prima pokajanje i oprašta. Međutim, ako se oni ne pokaju, onda treba da znaju da za njih pripremen džehennem. Pošto su povrijedili srce vjernika, oni zapalili ove kuće i tako nastoje da urade, ponekad uspješni, nekad nisu. Tako slično tome. Ovi ljudi će također biti kažnjeni na sličan način. Međutim, kazna ovih ljudi će biti od dvije vrste. Jedna će biti vidljiva, jedna nevidljiva. Spaljivanje, kazna spaljivanja i također uništenje. Oni povređuju naša srca o lažnim optužbama i oni pripisuju laž nama u pogledu u voljene osobe koja je nama najdraža u životu. Oni nastoje da zapale naša srca. Međutim, njihova vlastita srca, gledajući na istinitost Ahmedijata, oni gore u vatri, u vatri ljubomore. Zašto naša zajednica napreduje? Zašto, uprko sve ove opozicije suprotstavljanja, Ahmedija zajednica napreduje? Zašto? Svaka osoba, muškarac i žena, mladi i stari, svi se ne boji. Ne boje se njih. I oni se suočavaju s ovim mučenjem, sa takvom hrabrošću i smijenošću. Ljudi koji žive u Gudžavali, oni 74. ili 84. su dali velike žrtve i bili su uzor. I danas oni također pokazali uzor toga. Među njima su bile žene i dječica. Oni su postavili za nas jedan veličanstven primjer. Jedna osoba koja još nije ni došla na ovaj svijet i trebala se roditi beba mala za nekoliko mjeseci, čak to nerođena beba je također lišena da dođe na život na svijet. U svakom slučaju pogledavi ljudi koji pale vatre, Allah Dželšanhu je vrlo jasno rekao da će tu, da kakav će biti kraj ovih ljudi skupa s tim. Allah Dželšanhu je spomenuo da vjernici zbog ovih žrtava Allah Dželšanhu im je dao utjehu. U prijevodu, sigurno oni koji vjeruju čini dobra djela i za njih su bašće
kroz koji teku rijeke, a to je veliki uspjeh i pobjeda. Tako da, neprijatelji, oni su zapalili vatre i stali oko nje i čuvali da neko ne ugasi tu vatru. Te vatre, kao što je spomenuto i u izvještaju, uzor kaže o ovom događaju. Oni su zaustavili čak vatrogasce da dođu zapale vatru i počeli bacati kamenje na njih da ne idu naprijed, da ne ugase vatru. Slično tome, ambulanta je također bila zaustavljena na putu i oni su stali ambulanti na put i počeli su skakati ispred ambulantnih autokola. Allah kaže, za ovakve potlačene ljude Allah je pripremio džennet, koji ljudi koji su ovako mučeni i bašće, koji su takve da se njene grane miješane s drugima i hladne sjene i da rijeke teku. I šta kad god žele, oni mogu imati vode i osvježiti svoja grla i tijela. A neprijatelji, žele da im daju vrelinu vatre, međutim u džennetu je za njih lijepi hlad. Ovi neprijatelji su čak, jedna žena je tu bila bolesna. Oni su nastojali da ove ljude udave, lišili su i vode, želili su da ih prvo izmuče, tako da se oni, da se udave od dima. Allah kaže, za njih će biti otvoreni zrak i svjež zrak i svježa voda. I njihovo grlo će uvijek ostati osvježeno. Dakle, ovo prividno uništenje, ubijanje ljudi i uništenje ljudi koji su istinski vjernici, za njih Allah pripremio nagradu. Zbog ovo njihovo mučenje, mi se zbog toga Allahu obraćamo i mi danas obraćamo Allahu ovim ajetima i molim Allahu ovim ajetima. Je došao odgovor ovoj ženi koja je meni prije nekoliko dana pisala iz Njemačke, da je Hazreti Mesih imao, alejhiselam, imao objavu koja glasi: nemoj da se bojite vatre, jer vatra je naš sluga i sluga naših sluga. Međutim, ova gospođa nije spomenula ništa izvan toga. Međutim, bilo je posve jasno da ona pokušava da kaže zašto se ovo sve događa. Prva stvar je da uvijek držite svoju vjeru čvrstom. To je ono što nam je Allah džellešanuhu naprijed rekao, da će se ovo i ovo događati, kao što je spomenuto i u ovim ajetima. I da će sve to ovo dogoditi. Ovi ajeti su vrlo jasni na ovoj temi i objavi. Objava također znači da se mi ne bojimo toga ni na koji način. Ovi ljudi, kao što je spomenuto u časnom Kuranu, oni će paliti vatre i raspaljivati, on će sigurno to raditi. Međutim, svrha koju žele da postignu kroz ove vatre, oni neće biti u stanju da to ostvare, da to postignu. Njihov cilj je da paljenjem vatri hoće da ljude izbace iz Ahmadijata i da ih istiraju. I oni paljenjem vatre, oni nastoje da prepadnu Ahmedije, Ahmedi muslimane. Međutim, pitanje za istinskog vjernika, ima li, je li jedan istinski vjernik zbog toga izgubio svoju vjeru? Ne, nikada. Ove vatre su postale njihovi sluge i oni pokazuju put uputi. Ove vatre zapravo ojačavaju vjeru vjernika. Zbog ove vatre, ako je neka fizička šteta bilo tu, čak i to postaje kao hrana, kao džubrivo. I to postaje kao sredstvo predstavljanja i potpore džemata na takav način koji iznenađuje ljude. Mnogo puta se to tako dogodilo, da neprijatelji
su bili onemoćani u svojim planovima, tako da u svakom slučaju, kad rezultati pokazuju potporu Allaha Dželešanu, to onda znači da postoji razni uglovi za svega, za sve, ponekada neki ograničeni, privremeni, neki trajni ili skriveni i javni. Allah kaže, kao rezultat spaljenja ovih vatri, ovi ljudi koji to rade, Allah kaže, ja ću im dati kaznu vatri i kaznu džehennema. Međutim, oni vjernike koji budu ovako mučeni, za njih su debeli hladovi i također su ovdje bila i djeca, kako kaže, koji su dali svoje živote. Naravno da su oni djeca dženeta. I davanjem ovih žrtava, oni su još draži Allahu. Allah će im dati još veću ljubav. U objavi nije nigdje rečeno da vatra je jedna vrsta kazne za Ahmedi muslimane. To nije tamo spomenuto. A da će drugi ljudi biti spašeni? Nije spomenuto to. Svrha je bila da ljudi koji se ne boje vatre, međutim, ponekad bude ispunjeno prividno, nekada na drugačije načine, ima mjesta gdje vatra nanese neke štete, nekada negdje bude ugašena. Mi to vidimo da u toku vremena časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, za nevjernike, kazna koja je određena od Allaha je bila kazna vatre. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je također spomenuo kazna bitke i rat je bio, i to je zapravo pokazao njihovu moć. Međutim, zar nisu i neki muslimani bili su ubijeni, naravno, ovim bitcima i postali su šehiti. Međutim, dok je Allah Dželešanu spomenuo da su oni ljudi, postali ljudi džehennema. Međutim, o vjernicima Allah je rekao, nemojte ih zvati da su mrtvi, oni su živi kod Allah Dželešanu. I svaki dan Allah im daje razne vrstu plodova kao opskrba. Dakle, ovi šehiti, ovi ubijeni u našoj zajednici, Allah im u istoj mjeri daje džennet. Ovo je možda prvi put u historiji Ahmedijata, da svi ljudi koji su dali žrtve su bile žene, da nije bilo ni jednog muškarca prisutnog u kući. Bile su samo žene i djevojčice i djevojke, nije bilo ni jednog muškarca. Dakle, ove žrtve ih dovodi bliže dženetu i ovo sigurno osjeća ove neće biti izgubljene. I ja hoću da ovo objasnim. Ove žene, one su umrle kao rezultat davljenja od dima, nije bilo nekakvih fizičkih povreda. Kao što su ljudi vani pokazivali radost zbog toga i veselili se. Neke određene stvari u kući, koje su pripadali kući, oni su opljačkali i odnijeli i oni su onda nekoliko puta zapaljivali u vatru. Tako izvještaj o ovom događaju ovako kaže, ja želim da vam predstavim neke detalje. Među ovim šehidima jedna žena je Bušra Begum, ona je ubijena, ona je umrla. Žena Rahmetli Munir Sahiba, koji je i kćerke Hayat Vasim, kćerka Muhammed Buta Sahiba i Kajna Abdesam, kćerka Muhammed Buta Sahiba. Vi ste već čuli o ovom događaju, međutim, ja vam samo želim sad ponovo spomenuti što je u izvještaju napisan. 27. jula, poslije podne u Gudžravali, protivnici Ahmedijata, ekstremisti, napali su kuće Ahmedi muslimana i zapalili, i kao rezultat toga Bušra Begum sahiba, žena Lejt Munir sahiba, sa 55 godina, i dvoje male nevine djevojčice, 6 godina,
i 8 mjeseci. One su bile čerke Muhammed Buta Saiba, kao što sam rekao, i one su postali šehidi na lillahi ve inna ilaihi rađun. One kažu da detalje ovako da se dogodilo na dan do ovog događaja. Jedan sin rahmetli ove žene šehida posle iftara je otišao na kliniku donese neke lijekove i vidio je svog nekog rođaka i neki ljudi su ga zaustavili. Onda su ovi ljudi počeli da upotrebljavaju loš jezik protiv njih. I oni su optužili se ovog Ahmedika da je on na Facebooku povrijedio Kjabu i još neke stvari u islamu. Kao to je nezamislivo, to jednostavno uopšte nije istano. Znači oni njih počeli da tuku Ahmedi muslimane i koristili su staklene boce i udarali ih staklenim bocama. Jedan od njih je odmah telefonirao i obavijestio i zvao pomoć. I njegov brat je došao i pokušao da riješi stvar. Za ovo vrijeme Halil Ahmed bio povrijeđen zbog od udara boce staklene. I onda je u situaciju završio. Nekako su riješili i otišli su oni kući. Otišao je on svom bratu. Tamo su ga ostavili. Kad je otišao u svoju radnju, poslije nekog vremena, doktor Saib, pred čijom klinikom se ovo dogodilo, oni su telefonirali Buto Saiba, međutim ljudi su bili tamo. Bili su u grupama i spremni da napadaju. I također su najavili da ljudi zatvore svoje radnje, da će inače biti kažnjen ili zapaljen. Sve je ovo bilo planirano, Huzur kaže. I rezultat planiranja. U komšilu koje bilo je blizu 18 Ahmedi kuća i iz 15 kuća su Ahmedi otišli i predsjednik džemata, on je također napustio svoju kuću. Tako da su oni po pola 9 naveče ovo napali i uzvikivali slogane i zapalili vatru. I počeli su da provaljuju vrata. I ovo je dalo pogrešan izvještaj ljudima da je pucanje bilo s obje strane. Zapravo je svo pucanje bilo sa strane protivnika, Ahmedi ne odgovaraju na to na taj način. Prema planu sa svih strana, oni su napravili plan i tako i napali sa svih strana. Bio, u toj oblasti ima veliki broj šija muslimana, šija ljudi. Oni obično puno govore o ovim stvarima, međutim u ovo vrijeme oni su bili na strani protivnika, na strani napadača. I poslije ovog događaja predsjednik obavijestio rekao ja sam ovdje i imat ću savjetovanje sa napadačom, međutim zapravo on nije išao tamo i onda su oni ponovo napali za to vrijeme. Tako da su provalili vrata i zid i čekićima razvalili. Bilo je još drugih ljudi koji su im se pridružili. Prvo su razbili električni metar i zidove. U svakom slučaju, osjetljivost situacije je bila preosjetljiva situacija. Onda su otišli u susjednu kuću. Ahmed Buta Saiba, njegov brat Fazal Absab, njihove porodice su otišle na gurni sprat, otišle na gurni sprat svoje kuće. I u toku ovog vremena teroristi su opljačkali kuću, provalili. I onda su krenuli prema gornjem spratu i nisu mogli da provale vrata. I onda su stavili ono željezo na vrata, tako da to onda bude zatvoreno i da ne mogu oni otvoriti opet to. Onda su razbili prozor i bacili vatru u nekom plastici, u nečem. Onda otrovni dim je otišao u sobu.
I ovi ljudi, poslije kad su zapalili, oni koji su bili, koji su zapalili vatru, mahali su im unutra i rugali im se još. Bila je 11 žena unutra. I zbog dima Bušre Begum sahiba i njene čerke, čerke njene su valjda udavile se od dima. Neprijatelji su napravili toliko uzbuđenja da su čak zaustavili ambulantu i vatrogasce su zaustavili da ne dođu i otjerali ih iz oblasti. I svi ovi teroristi su sve kuće zapalili. Oni su skakali i plesali od radosti. A policija je tamo stajala i samo posmatrala. Nisu ni pokušali da zaustave ove ljudi koji su bili toliko uzbuđeni zbog ovog barbarizma. I jako su kasno došli, policija i sa strane. I uzeli su bilješke kad su već ovi barbari obavili svoj posao. Ova Bušra Begum sahiba je ubijena u ovom događaju. Ahmedijat je došao u njenu porucu kroz djeda. On je dao zavid bajata u ime drugog kalifata. Ona je bila udata u Budžravali. 1976. su došli u ovu oblast. Njegov otac je umro prije 6 mjeseci. 2 kćerke i 2 unuke. Ova šehid žena, Hanuma, bila je redovna u namazu, u tahadžud namazu, u učenju Kur'ana. Jako je bila prijateljska, raspoložena, dobar prijatelj, imala dobar moral i redovno je davala doprinose. Uprko što nema nekakve službe, međutim, kad god je bila, bila kakva dužnost da treba da obavi, ona je to obavljala. Imala je zlatnu narukvicu i prstenove u to vrijeme. Vjerovatno su oni oni otjeli ove stvari. Međutim, kad je ovaj poslije smrti urađeno test, na njoj nije bilo ništa zlata, ovi opljačkaši su otjeli od nje sve što imali. Ona je jedan dan uredila za iftar par dana prije ovog događaja i njene 2 kćerke, djevojke, su odnijele iftar u susjedne kuće. Roditelji ovih 2 djevojčica, oni su bili u Saudi Arabiji i oni su se vratili u Pakistan i počeli su neki posao. I Allahovu milošću, njegov posao bio vrlo dobar, njegov brat Fazal Ahmad Saib, on nešto radi sa generatorima i njegov dobro posao. Možda je to bila njihova ljubomora. Ovaj predsjednik Ilživali kaže, cijela familija je bila jako dobro, vrlo predani. Imali su veliko poštovanje prema džemat, prema zajednici. I oblast gdje su živjeli, to je zbog njih, oni su organizovali tamo mjesto gdje su dobavljaju namaz i uvijek su učestovali u svim apelima i sarađivali su u svim stvarima i poslušnosti. Šehid Marhuma ostavila je 3 sina i 2 kćeri. Jedan ovdje, sin Mohamed Buta, i 2 kćerke su bile ubijene u ovom požaru. Znači, nekoliko kuća su zapalili, ovo su sad familije koje su sve ubijene. Emir sahib Gujranwale kaže 27. jula poslije 8:30 oko 10-12 ljudi, oni su napali i u toj oblasti napali kuću Ahmedije muslimana. I jednom Ahmediji su
pripisali neke lažne optužbe i zbog toga su potakli ljude, nahuškali ljude i da pridobiju ljude za sebe. I uzvikivao je protiv Ahmedi muslimana. Tako da su 6 kuća zapalili i opljačkali. I napali su radnju pored koja je blizu. I sve što su mogli, sve su opljačkali. Sve je planirano, sve su ovo oni planirali i planski izveli. Sane Gujranwala me shaheed hone walon ke ilawa Muhammad Bhutta sahab ke bhai Mukarram. U ovom događaju Gujranwale, osim ovih ljudi, Muhammad Bhutta sahib, njegov brat Muhammad sahib i Fazil Ahmed sahibova žena Umeira Fazil sahiba, skupa sa djecom i Tjetrul Besir Vakfina Osambir Ahmed, jednu godinu star, i Talha jedan mjesec star, nabiva. Osim njih, sestra Bhutta sahiba Bushra, Jerry sahiba, Ehriya Jeril i Sijalkota vlasti. Oni su bili povrijeđeni od strane ovih koji su došli. Jedna žena je bila trudna. Ja sam spomenuo uzor, kaže, o nerođenom djetetu koje je umrlo. Ona je poslana u Rabu. Ona se još uvijek ne osjeća dobro. Poslana je na institut za srce zbog ovog dima koje je nagutala se. Ovaj žena, 33 godine, je povrijeđen također od strane ovih napadača i imao posjekotine. On je na liječenju. Halil sahib bio je povrijeđen zbog boce kojom je udaren. Anar sahib i Sijalkota vlast isto. Kad je saznao ovom događaju, on je došao u pomoć svojoj sestri. I bilo je samo nekoliko ljudi. Kad su oni došli, onda je došla policija i ambulanta i iznijeli ova tijela. Jer su ljudi bili unutra. I on je u to vrijeme bio povrijeđen. Bhutta sahibova žena, Rukija Begum sahiba i još dvoje djece, Ataul Vasi, 5 godina. On također ne osjeća se dobro zbog gasova i dima. 18 je porodica u ovoj oblasti i oni su blisko vezani jedni s drugima. Nakon je imao lošu ovaj događaj, kao što sam rekao, napadači su opljačkali i metak 6 kuća i zapalili poslije toga. Jaša sahib, Bhutta sahib, Selim sahib, Kelim sahib. Feruzim sahib. Ovo su kuće koje su ljudi čije su kuće zapaljene. 2 kuće su oštećene i oduzeti pokradeni metak. Ašraf Muzafer sahib, Ašraf sahib. Osim toga, 5 Ahmedi muslimana, njihove radnje su bile opljačkane i zapaljene. Slično tome i namaz, centar za namaz oblasti je također napadnut. Tamo su bile knjige džemata i kopije džemata. Nakon što su sve to spalili, oni su zapalili centar za namaz. Ovo su detalji njihovih neprijateljstava i mržnje, za koje Allah Dželšanu kaže, ako se oni ne pokaju, onda je za njih kazna džehennema, kazna gorenja. Da Allah Dželšanu učini da vođe ovih ljudi i ovih koji su na čelu bapale vatre, da ih Allah kazni i da Allah u pogledu ovih šehida, ovih ubijeni, da ovih uvećava njihov položaj i da Allah Dželšanu dadne utjehu njihovoj rodbini, pogotovo onim roditeljima i braći i sestrama koji su izgubili ove djevojke i djevojčice u djecu, da i odrastavljeni su oni, da je Allah svima povređenima dadne
brzo potpuno ozdravljenje i da Allah ispuni i naknadi njihov finansijski gubitak i dadne im više od toga. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz za sve ove ljude. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nu'minu bihi, wa natawakkalu alayhi, wa na'uzu billahi min shururi anfusina, wa min sayyi'ati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.